Rasprava o nacrtu budžeta prekinuta je u petak posle 8 sati nakon što je Dinkić na svom Twitter profilu okačio fotografiju na kojoj se vidjelo da je samo nekoliko poslanika DS-a bilo u sali u trenutku kada se razgovaralo o budžetu. Predloženi budžet, kako je poručio Dinkić u skupštinskoj raspravi, predstavlja radikalan zaokret u vođenju politike javnih financija u Srbiji i istakao da će budžetski deficit za sljedeću godinu biti prepolovljen u odnosu na ovu, te da je obezbeđeno zaustavljanje rasta javnog duga i troškova za kamate. Ministar financija i privrede ocenio je da je ovogodišnja rasprava o tom aktu bila jedna od najdosadnijih kojima je prisustvovao u posljednjih 12 godina, te da je srećan zbog toga, jer to znači da je posao dobro zanatski obavljen. Podršku tom aktu najavile su stranke vladajuće većine, dok su poslanici DS, LDP-a i Lige socijaldemokrata Vojvodine rekli da ga neće podržati, a Savez vojvođanskih Mađara podršku uslovljava usvajanjem amandmana koje je predložila Skupština Vojvodine, a DSS usvajanjem njenih amandmana. Prema zakonu o budžetskom sistemu, krajnji rok za usvajanje budžeta je 15. decembar.